U Riđici su kompletno zamenjeni podovi u ovoj sali gde će se održavati časovi fizičkog, kao i u prostoriji koja se koristi kao menza. U toku su radovi na rekonstrukciji hodnika u samoj školi, kao i zamena portala. U Stanišiću smo obišli rekonstruisane sanitarne čvorove, uređeni su svlačionice kod same sale za fizičko, kao i sanitarni čvorovi na drugom spratu. Ono što je bitno da su kompletno uređeni i podovi na ovom spratu i da ćemo u narednom periodu raditi i na prvom i u prizemlju rekonstrukciju sanitarnih čvorova. Također u Stanišiću urađen je kompletan prilaz osnovnoj školi kao i parking mesta.